Sava Marinković, kojeg tužilaštvo kantona Sarajevo sumnjiči za ubistvo sarajevskih policajaca Adisa Šehovića i Davora Vujinovića 2018. godine na Alipašinom polju, najavio je da će se predati pravosudnim organima BiH, koji su za njim prošle sedmice raspisali međunarodnu Interpolovu potjernicu, ekskluzivno saznaje portal Avaza. Da odmah bude prebačen u BiH. Marinković se nalazi u zatvoru u Njemačkoj i naredne sedmice će biti pušten na slobodu. Odmah po izlasku bi trebao po potjernici biti uhapšen. Ali, on, kako nam je rečeno, želi da se preda i da odmah bude prebačen u BiH. Duško Tomić, advokat Aleksandra Macana, rekao je krajem prošle godine da je Marinković ubio Šehovića i Vujinovića, pucavši iz vozila Seat i da ih je pogodio u glavu. No, SIPA sada provjerava sve ove navode. Tačnije, ko je sve bio u vozilu kobne noći. No, Marinkovićev advokat Bojan Veselinović rekao je za Avaz da njegov klijent dolazi u Sarajevo i da je spreman na saradnju s tužilaštvom KS i istražnim organima. Mene je prvo kontaktirala njegova porodica, a zatim mi se on javio. Rekao mi je da nema veze s ovim što se tvrdi. On će odmah iduće sedmice, jer tada izlazi iz zatvora, doći u BiH. On želi, nevezano za potjernicu, da dođe i spreman je na saradnju s tužilaštvom, kaže Veselinović. Ne može da vjeruje šta čovjek govori. Kako nam je rekao Veselinović, Marinković je tek prije nekoliko dana pročitao Tomićeve navode da je on pucao u Šehovića i Vujinovića. Kada je pročitao šta je izjavio Tomić, rekao mi je da ne može da vjeruje šta čovjek govori. Iznenadio se. Marinković negira da ima bilo kakve veze s ovim slučajem, da je uopće bio te noći na Alipašinom polju. Ali, eto, spreman je da dođe i da sarađuje na svaki način, kaže Veselinović.